Hvala ti najljepše, Daliborka. Slijedi naša tema u nastavku. Fond za zdravstveno osiguranje je donio odluku o izmjeni pravilnika koji definiše broj osiguranika koji se mogu registrovati kod jednog izabranog doktora, pa je na taj način omogućeno da se kod izabranog ljekara može registrovati najviše do 2000 pacijenata bez obzira na njihovu starosnu strukturu, što do sada nije bio slučaj. Što ovo konkretno znači za pacijente, a šta za ljekare? Kazat će gosti Boja Jutra, to su Vuk Kadić, direktor Fonda za zdravstveno osiguranje. Želim dobro jutro. Dobro jutro. A sa nama je i gospodin Danilo Jokić, direktor Doma zdravlja Podgorica, i vama želim dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Konkretno, gospodine Kadić, krenut ćemo od vas. Dakle, kod izabranog doktora sada se može registrovati najviše 2000 pacijenata, odnosno osiguranika, bez obzira na njihovu starosnu strukturu. Šta ovo konkretno znači? Ovo konkretno znači da smo jednom detaljnom analizom i u saradnji sa menadžmentom Doma zdravlja utvrdili da dosadašnja metodologija i način određivanja broja pacijenata, ukupnog, odnosno maksimalnog broja pacijenata po ljekaru, na neki način nas dovodi u situaciju da imamo nekih po nekoj analizi 16.000, po našoj nešto malo manje, samo u Podgorici pacijenata koji nemaju svog izabranog ljekara. Da bi javnosti bilo potpuno sve jasno, ovaj podatak do 2000 pacijenata po ljekaru nije ništa novo, jer dosadašnja metodologija je podrazumijevala određivanje maksimalnog broja pacijenata na dva načina. Jedan je po broju pacijenata koji do sada nije mogao da pređe 2000, a drugi je neki težinski koeficijent koji određuje u zavisnosti od starosne kategorije pacijenata koji taj ljekar ima u svom kartonu, koji je onda isto određeni nekim maksimalnim brojem. Šta to znači? To znači da smo utvrdili da nije isto ukoliko neki ljekar ima više pacijenata koji, na primjer, su starije starosne dobi, nego oni koji su mlađe starosne dobi. Pa, na primjer, do sada je bilo podijeljeno u nekih 7 kategorija, gdje su, na primjer, najviše bodova nosili pacijenti do jedne godine, odnosno pedijatrijska populacija, na primjer, koeficijent broj 3, a, na primjer, preko 75 godina isto bilo 3. Dok između, na primjer, u periodu od, na primjer, od 18. do 50. godine, to je bio najmanji koeficijent od 0,8. Što znači da ti pacijenti nisu toliko često posjećivali od ljekara, pa samim tim toliko nisu opterećivali zdravstveni sistem. E sada, s obzirom da ovaj način metodologije se zasnivao prvenstveno i na onoj čuvenoj kapitaciji koja je bila do prošle godine važila, odnosno s ovim zakonom o zaradama u javnom sektoru, Ministarstvo zdravlja je ukinulo taj vrste bodovanja, odnosno plaćanja na osnovu kapitacije. Utvrdili smo da je ovaj koeficijent težinski kao takav izgubio smisao u smislu zakazivanja pacijenata, a samim tim ćemo shvatili da na taj način možemo da dobijemo veći broj pacijenata koji do sada nisu imali izabranog ljekara. Kaže, ponavljam, u Podgorici je to po nekim statističkim podacima koje je, na primjer, objavilo i DRI, negde oko 16.000. Kod nas, po našim nekim statističkim podacima, fonda je nešto malo manje, ali svakako se radi u jednom značajnom broju pacijenata koji do sada nisu imali svog izabranog doktora. Na ovaj način, s obzirom da postoji registrovano 85 timova, jel tako, za odrasle, mi bismo praktično dobili 170.000 ljudi bi teorijski sad moglo da se prijavi. U Podgorici govorimo o punoljetnim građanima. Koji se prvi put prijavi. Koji se prvi put, znači, odnosno ukupan broj, sad, znači, može da bude 170.000, samim tim dobit ćemo mogućnost da se određen broj pacijenata negde našom procjenom oko 10.000 sada može izabrati svoga ljekara. Želim samo da napomenem da na ovaj način nismo doveli u situaciju da smo preopteretili naše ljekare, odnosno izabrane doktore, zato što su i do sada ti pacijenti svi bili pregledani. To su takozvani prolazni pacijenti, odnosno takozvani lutajući pacijenti, pacijenti koji nisu imali svoje izabrane doktore, nisu mogli da se zakažu za redovan termin, nisu mogli da dođu do svojeg izabranog doktora, nego su bukvalno morali, jer im to, na primjer, i zakon o zdravstvenom osiguranju i zakon o zdravstvenom zaštiti na neki način omogućava, morali su da dođu fizički u dom zdravlja i da čekaju pauzu, odnosno neki slobodan termin, da uđu do nekog od ljekara da bi se mogli dobiju svoju određenu terapiju. Na ovaj način će oni moći da se zakažu. Samim tim ljekari će moći da planiraju svoj broj pacijenata. Smanjit će ovaj broj lutajućih takozvanih pacijenata, prolaznih pacijenata koji su im do sada pravilo opterećenje, a to je bilo opterećenje od gotovo 30% na dnevnom nivou.
Znači, na ovaj način će svakako moći Vuk, Marija, Danilo ili bilo ko četvrti da se prijavi i unaprijed zakaže svoj termin, a neće morati da dolazi fizički u dom zdravlja i da čeka da neko od ljekara nađe neki slobodan termin da ga ubaci da bi završio svoju, ono što mu je zakonom i propisano. Kada je u pitanju Podgorički dom zdravlja kao jedno od najvećih pretpostavljam organizacijonih jedinica, kada je ta primarna zdravstvena zaštita u pitanju, kada smo ranije razgovarali, kazali ste mi da jedan pacijent, odnosno jedan ljekar u domu zdravlja ima od 1300 do 1700 pacijenata upravo registrovanih. Na ovaj način će sada imati 2000, pretpostavljam ne više od toga. Da li vi mislite da će ovo opteretiti ljekare? Evo, gospodin Kadić tvrdi da ne. Ako znamo da i u ovom trenutku i sa toliko pacijenata oni su imali dosta posla, da se u domu zdravlja često čeka. Ja bih želio da pojasnim i građanima i svim kolegama da ne bi došlo do zabune da se sa izmjenom pravilnika ništa nije promijenilo ni u životu ljekara ni broja pacijenata, ono što je sigurno i benefit iz ovoga će da dobiju samo građani. Znači, jutros kao i prije 4-5 dana u radnom danu svi ti pacijenti su tu, to isti broj građana koji obitava u našem glavnom gradu. I ono što smo analizom kao novi menadžment zaključili u razgovoru sa direktorom fonda i obadvojica smo ljekari i znamo što tišti naše ljekare, ali također i građane, samo smo htjeli da se registruje nešto što već funkcioniše na taj način, ali van svih normi. To znači da građanin koji je već u Podgorici, živi i radi u Podgorici, kao i bračni parovi sa malom djecom, već su tu nekoliko godina, oni jesu prisutni tu, naših ljekari pregledaju, nikad ni jedan pacijent nije vraćen, bio on registrovan ili ne, i hvala kolegama što su imali razumijevanje. Ali ovo je trenutak da ti ljudi se registruju, da imaju bolje benefite zdravstvenih usluga, da ne moraju da traže ko je to na zamjenu, da čekaju do kraja radnog vremena. Istina da su ih ljekari uvijek primali. Ono što je sigurno jako važno... Hoće li ovo adekvatno riješiti dugogodišnji problem doma zdravlja? Znamo da imate nedostatak ljekara. Mi sada, radeći analizu, imamo kolege koji imaju već 2000 registrovanih pacijenata i prije izmjene ovog pravilnika. Znači, ja sam posmatrao ovo kad smo imali razgovor sa Fondom zdravstva, znači dosta ljekara koji imaju 2000 pacijenata. Istina je da skidanjem težinski koeficijent izgubio svaki smisao. Znaju to naše kolege, nije to tajna. Ono što je sigurno, pošto je ovo sve benefiti za građane glavnog grada i trebaju da koriste benefite zdravstvenih usluga i što bržu, bolju i kvalitetniju i dostupniju zdravstvenu zaštitu, također apelujem na kolege da imaju razumijevanje, jer već su Fondu zdravstva i zajedno s Ministarstvom zdravlja razmišlja koji je to model o nagrađivanju ljekara zbog konstantne priče da su zakinuti i jesu negdje, da kažem, dirnuti u cijelom tom procesu, jer i u okruženju i u Evropi primarna zaštita treba da bude broj jedan. Ja jesam došao kao rukovodilac u misiji da se porodični ljekar vrati na mjesto i dobije status koji zaslužuje. Tome ćemo nastavku razgovarati. Da li vi mislite da će ovo adekvatno riješiti problem u domu zdravlja? Pa sigurno da neće riješiti problem zato što ljudske resurse ne možete zamijeniti ničim bez ljudskih resursa. Ono što je sigurno jako važno reći, možete u nekim informacijalnim tehnologijama, novim, ali u nekim drugim segmentima i oblastima življenja, što se tiče medicine, neophodni su ljudski resursi. Ja stalno potenciram i naglašavam 36 kolega iz Doma zdravlja na specijalizacijama u savršavanju i razmišljali smo kao novi menadžment. Kada će oni biti spremni za proces rada? Evo, mi imamo 11 ljekara iz područja medicine na specijalizaciji, 3 ljekara dolaze do kraja ove godine kalendarske, do godine nam stižu 2 ljekara, 25. 5 ljekara i 26. 2 ljekara. I imamo saglasnost Ministarstva zdravlja da i ove godine dodijelimo 5 specijalizacija porodične medicine. Ono što je sigurno i što je iskustvo pokazalo na kraju, imamo dosta radnog staža, to je da način da zadržite ljekara u domu zdravlja, to je samo da imate specijaliste porodične medicine, jer oni vežu svoju sudbinu i svoj život za dom zdravlja. Mladi ljekari, zna to direktor Fonda zdravstva odlično, primimo mlade ljekare, oni rade jednu godinu i po dana, dobiju svoju registraciju, registruju 1500 do 2000 pacijenata, potpuno nebitno, i onda kaže ja sam dobio specijalizaciju, moram da idem. I to je ono što se stalno kroz medije provlačilo, bio je moj ljekar taj kolega, pa je taj kolega otišao, pa je došao treći. Ja sam taj slučaj.
Evo, drago mi je da imate to iskustvo. Svaki moj ljekar je pošao na specijalizaciju. Znači, način da se zadrže ljekari je da imate ljude koji će provesti svoj radni vijek, 40 godina radnog staža u Domu zdravlja, biti prepoznati i ogledalo ovoga grada u pružanju zdravstvene zaštite. Gospodine Kadiću, vi ste, kada ste se formalno zapravo oglasili, istakli da će posebno ova odluka i reforma imati pozitivan uticaj na oslobađanje mjesta kod izabranih pedijatara koji su do sada bili odgovorni za zdravlje djece i odraslih. Ovo je formulacija koju smo našli na sajtu Fonda zdravstvenog osiguranja. Koliko je pedijatar uopšte koji liječe i djecu i odrasle i zašto osim dječje populacije liječe i odrasle? U kojim je zapravo domovima zdravlja ovo zastupljeno praksa? Vidite, to je kroz Zakon o zdravstvenom osiguranju i uopšte tu način određivanja izabranog doktora u ovim pogotovo ruralnim mjestima mi smo na neki način morali, s obzirom nedostatka ljudskog resursa, da jedan pedijatar bude u istom trenutku izabrani ljekar za odrasle. Odnosno, Zakon o zdravstvenom osiguranju je to dao mogućnost tom ljekaru. Ovdje što imamo situaciju konkretno vezano, mi smo analizom utvrdili da 1800 trenutno djece nema svog izabranog ljekara, odnosno izabranog pedijatra. Šta se dešava? Dešava se situacija. Ovo je na nivou samo Podgorice. A na nivou Crne Gore nije toliko situacija alarmantna. Ovo više se tiče Podgorice zbog migracije većeg broja stanovništva unutar glavnog grada. Ono što se dešava jeste da djeca koja posle 16. godine bi trebala da izaberu ljekara za odrasle, ukoliko su zdrava, odnosno 18. godine, ukoliko imaju neku hroničnu bolest, ne prelaze kod odraslih. Iz jednog razloga, mi ih ne možemo sami isključiti, moraju sami da izaberu svog izabranog doktora, s obzirom da nisu imali mogućnost da izaberu novog izabranog doktora, jer nije bilo, jer bilo nedostatak ljekara za odrasle. Prosto nisu htjeli da se... U kojim opštinama? Konkretno se pričamo za Podgoricu. Podgorica je najveći problem i ovo se najviše tiče Podgorice. I onda prosto nisu htjeli da se na neki način odjave. Jer su na ovaj način imali svog nekog ljekara, onda bi došli u situaciju da nemaju nikakvog ljekara i prosto se dešava situacija da imamo i osiguranike po 30-ak plus godina koji imaju izabranog pedijatra, a ne izabranog ljekara. Imamo situacije da naši osiguranici koji ne žive još u Crnoj Gori, odnosno ne žive u Podgorici, ostali su prijavljeni u Podgorici, žive, na primjer, negdje u inostranstvu, nisu se nikad odjavili od svog izabranog pedijatra gdje su na neki način bili dok su bili u djetinjstvu i samim tim nam zauzimamo mjesto, a mi ih ne možemo prebaziti nigdje drugo jer prosto nemamo izabranog ljekara za odraste. Na ovaj način ćemo osloboditi određen broj mjesta i sada će sva djeca, novorođena djeca koja do sad nisu imali izabranog pedijatra, moći da se prijave kod izabranog pedijatra zato što ćemo osloboditi mjesta kod izabranih ljekara za odraste. Pomenuli ste manje opštine i ruralna područja. Kako će na njih uticati? Neće na njih uticati. Ovo je maksimalan broj do 2000. Znači, ovdje se... Što doći do neke sistematizacije u broju ljekara? Pa u principu to je nešto što ćemo raditi. Vidjet ćemo da li možemo na neki način taj, ukoliko bude bio problem. Ovdje se konkretno najveći je problem vezan za Podgoricu. Zbog velike migracije stanovništva i velikog broja stanovnika koji žive u Podgorici, tu je najveći trenutno problem. U ostalim dijelovima Crne Gore nije toliki problem. Prosto ima dovoljno ljekara u smislu i po onom staroj metodologiji da su mogli da sve osiguranike na neki način zbrinu. Šta je sa Nikšićkim domom zdravlja? Znamo da Nikšić teritorijalno je najveća opština. Oni imaju manjak ljekara i to je činjenica, a isti ljekari koji rade u Nikšićkom domu zdravlja radi u Plužinama i u Šavniku. A jeste, to je tako, kažem, na neki način to moramo izvršiti tu neku reorganizaciju. Na koji način ćete izvršiti? Pa vidjet ćemo, sad radimo analizu, ovo nam je prvi korak, da vidimo sad šta ćemo dobiti na ovaj način kada oslobodimo faktički mjesto, kako je direktor rekao, ne mali broj ljekara i do sad imamo 2000 pacijenata, ništa im se neće promijeniti. Ja čak mislim da s ovim načinom organizacije možda će i oni moći sami da planiraju svoj rad i znaće bar ujutru kad dođe na posao koliko pacijenata treba da pregledaju na ovaj način. S obzirom kažem da je 30% pacijenata bilo takozvanih lutajućih, oni prosto dođu na posao, imaju zakazane pacijente, a očekuju još 30% više pacijenata koji im dođu. Mislim da ćemo na taj način ovo smanjiti i dovesti u red
pa će i njima biti lakše da planiraju svoje vrijeme, a naravno i s druge strane osiguranicima koji će tačno znati da imaju svog izabranog doktora, znaće termin koji treba da dođu po terapiju, po na pregled, upute ili sve ostalo što rade izabrani ljekari. Gospodin Jokić, ukazali smo na početku razgovora da vi imate trenutno 85 ljekarskih timova, dakle ljekar i medicinska sestra. Koliko u ovom trenutku ima slobodnih mjesta ako želimo prvi put da se registrujemo kod ljekara kada je glavni grad u pitanju? Pa mi smo ovih dana radili analize u kontaktu tada i u razgovorima sa Fondom zdravstva. Rade se ozbiljne analize, pogotovo da vidimo ovaj pedijatrijski dio mora da se riješi. Iz razloga što Dom zdravlja ima 29 pedijatara, od kojih je 6 penzionera aktivno. Mislim da je pedijatrija služba koja je klecalica zdravstvenog sistema u Crnoj Gori. Ne bih ulazio i danas krivio bilo koga, ali ljudi su uvijek htjeli da se usavršavaju, da uče. Zašto tada nije se projektovala i zdravstvena politika vođena od strane ministarstva u prethodnih 10-15 godina, ne znam. To je pitanje za ljude koji nisu više rukovodioci u zdravstvenom sistemu Crne Gore. Ali ono što je jako važno, mi ćemo raditi jednu jer ozbiljnu analizu da ne bismo opet upali u zamku nekih grešaka, da vidimo koji je to stvarni broj pacijenata, kao što je recimo nikad se podaci broja građana u glavnom gradu Mostata nisu poklapali sa realnim stanjem, to znaju i Fondu zdravstva i Ministarstvu zdravlja. Zato što sigurno da se negdje ukuca oko 220-30 hiljada korisnika zdravstvenih ustanova u glavnom gradu. I ovom prilikom apelujemo na naše građane koji su u drugim opštinama, kao što znamo i svi iz okruženja svog najbližeg, da imate ljude koji 10 godina rade, recimo u Ministarstvu ekonomije, 10 godina je ovdje vezao svoj život za ovaj grad, ali je prijavljen recimo u Pljevljima, pa ima svog izabranog ljekara u Pljevljima, nekada se to malo izlopotrebljava. Imaćemo lakšu kontrolu i bolovanje i mnogo nekih stvari vezano gdje se odivaju veliki troškovi da iskoriste ovo vrijeme dok se završi kompletan proces, to će biti ovih nekoliko dana, da se odjave. Jer evo, pazite kako to, znate, odlično direktor fonda, pošto su novci u Fondu zdravstva, odobreni od strane Ministarstva financija, kako ćete vi da projektujete recimo materijalne troškove, finansijska sredstva, lijekove za ovu godinu u Podgorici, ako vi projektujete na 170 hiljada građana, a vama zdravstvenu uslugu koristi 220 hiljada ljudi. Znači, taj budžet koji je projektovan za Dom zdravlja je apsolutno mali. To znaju i porodični ljekari, svi u Domu zdravlja, da svaki pacijent koji se pojavi, koji je registrovan u drugoj opštini, od nekog njegovog dijela dok su bile kapitacije i ovaj težinski koeficijent se odlivao tamo negdje drugo. Znači, moramo imati realno stanje kako jeste. Kako je realno stanje ovog jutra? Dakle, evo, recimo, neko hoće prvi put da se prijavi kod ljekara. Koliko ima slobodnih ljekara? Mi ćemo ja bih apelovao na građane da prate sajt Doma zdravlja. Koristit ćemo i medije. Naravno, uvijek smo imali raspoloženje medija da prate neka nova dešavanja. Dnevno će se objavljivati liste. Biće objavljene liste po putovima, samo da se završi ovaj pedijatrijski dio. Znači, gdje će u svakom putu biti broj ljekara, koliko ima slobodnih mjesta, bit će određen vremenski period kad treba da se registruju, da bi bili apsolutno taj broj koji bude dostupan nekih 9 do 10.000 mjesta. Mislimo da je to u ovom momentu dovoljno da mogu da koriste. Vrlo je važno gdje građan živi, u kom dijelu grada. Eto, i to je benefit za građane. Da li on potpuno je prirodno da neko ko živi u Golubovcima se registruje u Golubovcima ili na Koniku. Biće prostora u svim punktovima, u svim domima zdravlja, jer analizom smo došli do toga da jedan dio ljekara ima 2000 pacijenata. Kad kažete biće prostora, kada? U ovih par dana. U ovih par dana. Ovo pričamo svega do kraja nedelje. Dakle, ovo je već krenulo od 1. maja. Tako je. To se tiče informatički, mi smo to podržali u potpunosti i na kraju i pravno i sve ostalo. Upravni odbor Fonda zdravstva je donio ovaj pravilnik o izmjenama ovog težinskog koeficijenta, odnosno maksimalnog broja pacijenata, odnosno osiguranika po jednom ljekaru. Sad ostaje samo na menadžmentu Doma zdravlja da objavi na svojim sajtu ili na svojim, da jednostavno obavijesti javnost kada može da dođu u određen domove zdravlja i da izaberu nekog od izabranih ljekara. Ja se samo nadam, izvinjavam se, samo ovaj dio, nastavit ću se na direktora, da kažem da možda u ovoj, cilj nam je i bio upravo ovaj način da osiguranici koji žive u određenim dijelovima grada dobiju izabrane ljekare unutar toga dijela grada, ali
da budemo potpuno jasni i da na neki način malo budemo i fleksibilni. Hoće li sada imati svi? Sada kažem, 99% hoće, ali nemojte da slučajno, koliko se i desi, da neki od izabranih ljekara unutar vašeg nasilja, odnosno mjesta stanovanja, mjesne zajednice, ne bude, pa nije Podgorica, New York, pa da ne možemo da pređemo s jednog kraja grada na drugi, ukoliko ima negde izabranog ljekara. I sad smo analizom utvrdili da postoje ljekari koji imaju ispod 1000 osiguranika, ali, na primjer, pacijent neće da se registruje zato što on živi u bloku 5, a taj ljekar mu je, na primjer, u razabijelu. I sad kao ja hoću ljekara koji je tu mi ispred zgrade. Kažem, u tom nekom trenutku treba malo biti, što se kaže, i sa te strane fleksibilna, na kraju krajeva i unutar Podgorice postoji migracija. To je već problem i planiranje. Mi znamo da dobijemo nove potpuno kvartove u Podgorici koji nemaju domove zdravlja. Tako da je to neki drugi problem. Gospodine Jokiću, za kraj pitanje, kada su u pitanju porodični timovi medicine, to smo pominjali kao posebnu temu, oni su formirani 2005. godine, ali porodični ljekar, odnosno sami taj čin, odnosno, ajde da kažemo, značaj samog porodičnog ljekara, može li zaživjeti kroz ovu reformu? Pošto od 2005. godine to se još uvijek nije desilo u onom punom smislu. Znate kako, da se uruši nešto, treba vrlo malo vremena. Da ga postavite na zdrave noge, to je proces. I ovo sve što se sada radi je proces da se porodični ljekar bude broj jedan, kao što je svuda i u okruženju u Evropi. Da izabrani doktor za odrasle, izabrani doktor za žene i sva dijagnostika koja je prateća u domu zdravlja treba da bude logistika porodičnom ljekaru. Ja mislim da nam treba malo više sinergije. Imamo raspoloženje Fonda zdravstva i dobro razumijevanje jer je kolega ljekar. Imamo razumijevanje Ministarstva zdravlja, ali apelujem i na udruženje ljekara bilo kog profila, posebno porodične medicine, na sindikate. Moramo svi zajedno da budemo na sinergiji da projekat koji je odlično zamišljen, a koji smo mi kao majstori mislili da može da dobije još jednu bolju komponentu i koji smo rušili 2005. vratimo tamo gdje je bio 2005. godine. To su iskustva iz regiona, ljudi su putovali, vidjeli su kako funkcioniše njemački porodični ljekar i u Sloveniji porodični ljekar i što kažemo, kod nas ne treba izmišljati toplu vodu. Ono što mislim da nam treba malo više konstruktivnih razgovora, nije dobro samo kritikovati. Kritika je dobro, popravlja sistem, ali kad nudite i konstruktivne rješenja, mislim i vjerujem i u misiji sam to je da porodični ljekar treba da bude numero jedan u nivou zdravstvene zaštite. Sve od njega kreće, pacijent se prvi javlja jednom ljekaru, bilo to u bloku 5, bilo kod radio stanice i molio bih i građane malo više razumijevanja. Znači da mi imamo tu praksu u Crnoj Gori da pacijent se jutro sustane i ide direktno kod porodičnog ljekara. Ljekar porodični, tako on doživljava porodičnog ljekara, treba da mu je tu ad hoc odmah. Nigdje vi na planeti ne možete doći do bilo kog ljekara odmah, sad i odmah. Znači razumijevanja, sad će imati termine, svi će imati svoje termine, da se poštuju zakazivanja, znaju naši građani da smo uvijeli i krenuli taj proces reforme porodičnog tima. Znači da svaka sestra kod ljekara u Podgorici ima svoj telefon, da može da se zakaže pregled. Kada je u pitanju zakazivanja online, to vas moram pitati često, sajt nije usaglašen sa onim što se dešava recimo na terenu. Desi se da recimo jedan određeni ljekar bude ili na bolovanju, a da mi kao pacijenti to ne možemo da vidimo. Kako u tim situacijama preduprijediti čekanje? To je ovo, i na tome smo radili. Može li doći i do unapređenja samog sajta, pošto pretpostavljam priznaćete da nije baš u sjajnom stanju? Pa dobro, mi smo i radili prošle godine, krajem prošle godine i početkom ove godine radili smo na neki način na usavršavanju samog sajta Fonda zdravstva. Ovo je stvar očito organizacije, da mi prosto nemamo na neki način u komunikaciji sa menadžmentom Doma zdravlja da znamo koji su to ljekari u kom momentu odsutni da bi mogli na taj način da probamo i da ažuriramo te podatke sa sajta, odnosno sa takozvanih e-zakazivanja. Ali inače, taj e-zakazivanje portal nije vezan konkretno za sajt Fonda zdravstva, nego je vezan za našeg nekog vendora koji koristi tu platformu i samo je zakačen fizički na Fonda zdravstva. Ali i na tome radimo. Radit ćemo na tome. Kažem, evo, imamo dobru komunikaciju sa direktorom Doma zdravlja. Na svaki dan smo prepoznali sve te probleme. Ovo je jedan od gorućih problema koji smo, evo sad, nadam se, na ovaj način riješili. Odnosno, siguran sam da će biti bolje danas nego što je bilo prije 1. maja. Šta je sa ostalim, molim vas, samo za kraj, šta je sa ostalim opštinama u Crnoj Gori kada je u pitanju ova prva registracija? Koliko ima slobodnih ljekara?
Imate li uopšte... Imamo. To je negde podatak, negde oko 50.000 na nivou cijele Crne Gore. Znači, ako je 10.000 na nivou Podgorice, 40.000 mjesta je na nivou cijele Crne Gore. Tako da, sa te strane, mislim da neće biti problem u ostalim opštinama. Mislim da kada uspijemo, kada završimo tu registraciju, da će ostati jedan određen broj pacijenata u Podgorici koji i dalje neće imati svog izabranog ljekara, ali u svakom slučaju govorit ćemo mnogo manjim. Pa evo, direktor je i sam rekao, očekujemo do kraja godine dva nova specijaliste, samim tim mogućnosti još 4000 novih osiguranika koji će moći da se prijave. Jedino ljudstvom ćemo to moći rješiti, prosto ne možemo ljude opterećivati više od onoga maksimuma koji je sad postavljen. Ono što je jako važno naglasiti zbog građana, da evo za ove dvije godine, pošto se vrlo to često malo izlopotrebljava u medijima, niko od ljekara sa primarnog nivoa nije napuštio Crnu Goru. Jedan dio kolega je prešao klinički zbog specijalizacija, ali provjeren podatak da niko nije napuštio zdravstveni sistem Crne Gore, što me jako raduje. I evo za kraj da kažem da smo prošle nedelje radili jedan pilot projekat, ovo što pričate. Zato i apelujem na građane da prate sajt Doma zdravlja, ako će biti medijski informisani. Radili smo dnevno ažuriranu listu slobodnih mjesta, jer se desi da neko odjavi se od ljekara. To je bilo na teritoriji grada, na svim punktovima, govorim, nekih 20 do 28 mjesta na dnevnom nivou, nećete vjerovati. I objavljivanje redovno na sajt kao dnevna lista, niko se nije prijavio da se registruje. Recimo, sjećam se, prošle nedelje u bloku 5 je bilo 6 mjesta, niko se prijavio nije. Tako, sad je već ovo i dobili medijski značaj i evo, gostovanje na tom fonu, tako da prate građani apsolutno dešavanja, a bit će dobro informisani. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vam.